U pravcu Avdejevskog ruske trupe vode ofanzivu na više sektora. Odjednom, jurišne operacije su u toku u blizini Stepovog, Severnog, Prvomajskog, zapadno od Kamenke, u blizini postrojenja za prečišćavanje vode i na industrijskoj lokaciji, kod stanice Vinogradniki. Ruska vojska nastavlja napade na Stepovoj sa tri strane, sa boka i sa fronta. Uprkos jakoj vatri, naše trupe su se držale krajnjih kuća u selu. Ruske trupe pokušavaju da naprave rupu u odbrani ukrajinskih oružanih snaga, pomerajući napade severno i južno od sela, oglasila se ukrajinska strana. Borbe se vode u pravcu železničke pruge severozapadno od Krasnogovorke i severno od turističkog naselja Točmaš. Pored toga, jedinice oružanih snaga Rusije nastavljaju sa napadima u blizini Koksare Avdejevski, pokušavajući da stvore mostobran na periferiji industrijske zone. Na drugom krilu, ruske trupe nastavljaju sa napadima na Severni i Prvomajski. Severoistočno od Vodnjanoja nastavljaju se pozicione borbe operacije u pravcu Severnog i Avdejevke. Operativna situacija u ovoj oblasti nije pretrpela značajnije promene. Rusi su počeli da istražuju odbranu oružanih snaga Ukrajine severno od Krasnogovorke u pravcu Očeretina. Morate da shvatite da će ovdje nastojati da probiju odbranu oružanih snaga Ukrajine, a sve zato što žele da razvuku ukrajinske snage što je dalje moguće, primoravajući ih da reaguju i smanji gustinu trupa u pravcu glavnog napada ili da ga prebace iz drugih pravaca, što je također nepoželjno, pišu kijevski vojni analitičari. Bitke za odbrambeni centar Avdejevke bit će teže, a izgledi za održavanje ostaju nepoznati. Niko ne može da garantuje da će ga ukrajinske oružane snage zadržati. Zauzimanje Krasnogovorke i Kamenke od strane Rusa početkom godine imalo je veliki uticaj na opšti odnos snaga i operativnu situaciju. Čuju se takve mišljenja u neprijateljskom logoru, tvrde u Armiji Ruske Federacije.